Voditeljka Ivana Šopić došla u elitu kako bi takmičari zajedno izglasali cimere za nominacije. Učesnici su zajedničkom odlukom izglasali da nominovani takmičar za izbacivanje bude Nikola Lakić. Takođe, Ivana je otkrila da je od strane odabranih izglasana jedna učesnica, reč je o Mariji Malivuk. I za sam kraj došlo je na odluku gledalaca. Naime, voditeljka je saopštila da je publika najmanje poverenja ukazala jednom od troje stanara koje je podigla Vivijan Kurtović, Tamara Božović i Vesnu Ćuruviju. Nakon kratkog razgovora, Ivana je otkrila da je od strane gledalaca nominovana Tamara. Podsjetimo, juče u kući bila potpuna pometnja nakon skandala između Jovane Tomić-Matore i Anite Stanojlović, usled čega su svi zadrugari bili van sebe.